S obzirom na to da sam ovaj zastupnički mandat dobila u 7. izbornoj jedinici i da sam najviše glasova dobila u Karlovcu, gradu koji upravo ovih dana proživljava nezapamćena oštećenja kulturne i povijesne baštine te privatne i javne imovine, osjećam potrebu i obavezu da svoj prvi slobodni govor posvetim upravo njemu. Naime, na širem karlovačkom području provodi se jedan od najvećih komunalnih projekata u njegovoj povijesti, poboljšanje vodno-komunalne infrastrukture aglomeracije Karlovac-Duga Resa. Od početka radova 2021. pa sve do jeseni 2022. činilo se da će bespovratna milijunska sredstva EU-a uložena u poboljšanje kvalitete života grada doista tome i služiti, a onda su se radovi preselili u najstariji dio Karlovca, u Zvijezdu. Nije to prva velika obnova komunalne infrastrukture u tom dijelu grada. Karlovačka jezgra u prošlih je 30 godina već prošla dva kruga vrlo uspješne obnove kanalizacijskih vodovodnih instalacija. Godine 97. zajmom Svjetske banke, bez ikakvih oštećenja, obnovljena je kanalizacija u istim ulicama u kojima se obnavlja i danas, na istoj dubini od 7 metara. Podjednako elegantno proveden je 210. i ISPA projekt. Za razliku od prethodnih, ovaj projekt aglomeracije pretvorio se u komunalnu infrastrukturnu katastrofu, a za sve malobrojnije stanovnike i obrtnike Zvijezde u pravu egzistencijalnu dramu. Što je do toga dovelo? Za sada je sasvim izvjesno da je na razini planiranja izvođač radova GIP Pionir, firma poznata po tome što je radila i slavnu zagrebačku žičaru, promijenila glavni projekt koji se bazirao na istoj tehnologiji kao i prethodna dva, i u izvedbeni projekt bez ovlaštenog revidenta, a uz naklonost investitora poduzeća Vodovodi kanalizacija Karlovac i grada Karlovca, uvela agresivnu i za kuće stare jezgre pogubnu tehnologiju talpi. Na razini izvedbe pak, od jeseni 22. pa do danas, kada su radovi tek na polovici, posljedice takve odluke su sljedeće. Sve ulice Karlovačke Zvijezde su prekopane, gradilišta u neredu i nepropisno označena, a od ukupno 270 zgrada do sada je teško oštećeno čak njih 54. Sa slikama razorne obnove i tragične devastacije Karlovačke baštine javnost je već upoznata i neću o njoj govoriti. Ovdje ću postaviti pitanje tko će zaštititi očajne stanovnike Zvijezde, razrušenu baštinu i na kraju tko će sve to platiti. Jer u ovom trenutku čini se da su ih napustili baš svi. Investitor, poduzeće Vodovodi kanalizacija i grad Karlovac, usprkos javno izrečenom obećanju o obustavi radova do provođenja geomehaničke revizije, nonšalantno je radove nastavio dalje. Pritom se u javni prostor sve češće plasira teza da su napukle kuće bile neodržavane. Da je to notorna neistina, svjedoči i činjenica da su velika oštećenja pretrpjela i novoobnovljene zgrade poput Karlovačkog veleučilišta. Sada je već sasvim izvjesno da stanovnicima stižu gotovo cinične odbijenice za pomoć i naknadu štete od osiguravajuće kuće. Karlovački konzervatori, čiji najpoznatiji predstavnik je nedavno uhićeni pomoćnik ministrice Obuljen, koji su strah i trepet kada je riječ o izgledu unutrašnjih prozorskih klupica, a koji imaju mehanizme za zaustavljanje radova, sada šute kao zaliveni. I na kraju, slijedeći logiku Slamnigova junaka, razuman uzmak bolja polovica hrabrosti, karlovački gradonačelnik svoj rad nastavlja i dijeli sa dužnošću saborskog zastupnika. Očito bez povjerenja u sustav, građani Karlovačke Zvijezde organizirali su se i obratili za pomoć najvišim europskim institucijama. Nedopustiva, žalosna, a pomalo i ponižavajuća je činjenica da institucije ove države na čelu s Ministarstvom kulture ne zaustavljaju radove razorne obnove Zvijezde, ne inzistiraju na provođenju stručne i nezavisne revizije projekta i načina izvođenja radova. Stoga još jednom s ovog mjesta apeliram da se najvažnije državne ustanove zauzmu za to da se sazna prava istina o tome koliko su radovi u Karlovcu usklađeni s pravilima struke, da obrane javni interes, da se sazna je li na djelu nepoštena praksa osiguravanja ovakvih projekata, da se propita svrhovitost projekta koji zahvaća više nego što je potrebno i na koncu da konačno počnu braniti javni interes i građane.
jer u protivnom, teško je vjerovati da će tvrđava koju su gradila najuglednija imena renesansne fortifikacijske škole u službi Austro-Ugarske monarhije, a koja je više od 400 godina odolijevala raznim žestokim nasrtajima, preživjeti i ovaj posljednji.